Stanje u pravosuđu je katastrofalno. Građani nemaju povjerenja u pravosudni sistem koji je očito najslabija karika društva, stav je većine poslanika predsjedničkog vijeća Parlamentarne skupštine BiH. Bez obzira na pokušaj traženja izgovora, niti jedan parlamentarac danas nije uspio naći niti jednu riječ hvale za ovo što se dešava po pitanju pravosudnog sistema u Bosni i Hercegovini i da će vjerovatno jedan dio zaključaka biti dovoljno snažan da se ide sa izmjenama zakona o Visokom sudskom i tužilačkom savjetu. Mi smo tražili da se on razvoji, da bude zakon o Visokom tužilačkom savjetu i zakon o Visokom sudskom savjetu, da se glavni tužilac bira u parlamentu i to na prijedlog Visokog sudskog tužilačkog savjeta, da se članovi savjeta biraju proporcionalno i u parlamentu i od strane kolega tužilaca i sudija i da se tu uvede potpuno transparentnost u radu i imenovanju svih nosilaca pravosudnih funkcija. Kvalitetna reforma pravosuđa neophodna je zbog građana, a ne samo zbog evropskih integracija BiH, tvrdi Dragan Mektić. On dodaje da je nedopustivo da se na sjednici nije pojavio ni jedan predstavnik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta. Tvrdi da su oni otuđeni centar moći koji ne može da shvati da građanima mora polagati račune. Oni ne shvataju sve probleme, u stvari da ne žele da shvate i te probleme i napokon da je korupcija i kriminal duboko involviran u pravosudne institucije Bosne i Hercegovine i zato vrlo pozitivno ocjenjujem pokušaj parlamenta Bosne i Hercegovine da se izađe iz ove situacije. Većina poslanika smatra da je nakon niza afera u pravosuđu obaveza Parlamentarne skupštine BiH da ispita o čemu se radi, te je predloženo formiranje Parlamentarne istražne komisije. Koja će detaljno istražiti stanje u VSTV-u, a pogotovo sposobnost ovog VSTV-a da se nosi sa izazovima koje Bosna i Hercegovina ima na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Napominjem da ta istražna komisija ima mogućnost da obavi i javno ispitivanje ili javnu raspravu sa pozvanim nosiocima pravosudnih funkcija. Naime, izvještaj koji smo mi dobili od VSTV-a ne sadrži podatke i probleme koji su ključni za princip vladavine prava. Reforma pravosuđa jeste i političko pitanje, ali u prvom redu usko stručno pitanje. Tako da se bojim da će tako povjerenstvo formirano ad hoc u parlamentu, a ima nas mnogo koji nismo, obrazovanjem i strukom vezani za pravosuđe, bojim se da se često takva povjerenstva daju kontraefekt. Mi se ne možemo miješati u konkretne predmete u pravosuđu, ali naravno možemo uticati na to da ova država pare koje daje za pravosuđe opravda efikasnošću pravosuđa. Poslanici su raspravljali i o migrantskoj krizi. Stav većine je da se u saradnji sa susjednim zemljama, Srbijom i Crnom Gorom, treba raditi na pojačanoj zaštiti granice. Migrantima koji uđu u BiH treba obezbijediti tranzit do kopnene granice sa Evropskom unijom, koja je krajnji cilj svih migranata.